gradskih muzika iz okruženja, bit će to dalmatinskih i naših iz Crne Gore, koji će napraviti jedan festival od 2 dana, 1. i 2. gdje će se upravo svirati Evergreen, ovakva muzika, a 3. u nedjelju je veliki koncert Vlada Georgijeva i taj koncert poklanja svim gostima i turistima renomirani restoran Parma iz Budve povodom 20 godina postojanja.